Navršeno je 30 godina od osnivanja Ilijaške brigade. Ovom prilikom položeni su vijenci na spomen obilježje u porti manastira Svete Petke u Bijeljini, gdje je uklesano 539 imena poginulih srpskih boraca i civila. Dan Ilijaške brigade Vojske Republike Srpske obilježen je u Bijeljini. Ilijaška brigada formirana je 20. maja 1992. godine. Brigada je formirana kao kruna organizacije i samoorganizacije srpskog naroda u Ilijašu. Ta kruna je stigla 20. maja prije 30 godina ukazom predsjednika Republike Srpske i naredbom načelnika glavnog štaba o formiranju brigade. Brigada je zatvarala prostore iz Srednje Bosne i iz Tuzlanskog bazena preko Niščke i Visoravne. Znači, brigada je pokrivala zonu opštine Ilijašu. Broj boraca prve Ilijaške brigade se kretao od 3,5 do 7-8 hiljada boraca, u zavisnosti od pristiglog naroda koji je dolazio bježeći. Okupimo se prvo ovdje na spomen obilježju, da odamo počast, da se molitvama i paljenjem svijeća koliko toliko odužimo palim borcima Ilijaške brigade koji su dali ajde ono što se najviše može za brigadu, za Ilijaš, za Republiku Srpsku, a to je svoj život. Ovo je najmanje što možemo da uradimo da bi im koliko toliko vratili za ono što su oni učinili za nas. Zatvaranjem i gašenjem Ilijaške brigade bilo je oko 3.500 boraca, što nije mali broj. Rečeno je tokom obilježavanja dana Ilijaške brigade.